Dolaskom zime migrantska situacija u našoj zemlji znatno je bolja, međutim problem ilegalnih migracija još nije riješen. U Lipi jedinom kampu koji je pod kontrolom države boravi negdje oko 450 migranata. Većina njih čeka proljeće i više temperature kako bi po ko zna koji put pokušali doći do nekih od evropskih zemalja. Iako je situacija trenutno mirnija, domaći ali i evropski zvaničnici upozoravaju da bi upravo na proljeće mogao uslijediti novi migrantski val. Upravo o ovome govorimo u našoj istrazi sedmice. U ovom kampu trenutno boravi oko 450 migranata. Kamp je podijeljen u četiri zone. Zona za muškarce samce, žene samice, djeca maloljetna bez pratnje, kao i porodice sa djecom. Ovo je inače prvi kamp u državi koji je od prije dva mjeseca preuzelo brigu Državno ministarstvo sigurnosti i služba za poslove sa strancima. Uslovi su znatno bolji nego prethodnih godina. Osim tri obroka dnevno, na raspolaganju su ambulanta, stomatolog i psihološka podrška. U kampu zatičemo migrante koji svako na svoj način koriste vrijeme. Među njima je Džamal iz Pakistana koji je u ovom kampu četiri mjeseca. U Bosnu i Hercegovinu ušao je ilegalno. Došla sam preko Srbije, put je bio veoma težak. Nismo imali nikakvih problema pri prelasku granice. Znate, već kad prelazite granicu ilegalno, gledate gdje je najmanje policijske kontrole. U Bosni i Hercegovini ne planira ostati. Iako su mu ovdje dobri uslovi u kampu, imaju sve što je potrebno, Džamal kaže u ovoj državi ne vidi budućnost. Budućnost ne vidi ni njegov zemljak Šahid, kome je krajnja destinacija Belgija. Ovdje sam došao iz Srbije. Granicu sam prešao kod Sapne, Zvornika sa šest prijatelja. Jednom kada smo došli blizu Tuzle, policija nas je uhvatila i deportovala u Srbiju. Ovaj put uspjeli smo doći do ovdje. Želim u Belgiju, tamo su moji prijatelji, porodica. Probao sam osam puta prijeći granicu, ali nisam uspio. Nisam uspio jer svaki put kada sam pokušao prijeći granicu sa Hrvatskom su me uhvatili i vratili. Ali na proljeće ću pokušati ponovo zbog bolje budućnosti. Ovdje nema budućnosti. Uslijed loših vremenskih prilika, lošeg i teškog puta, migranti se vraćaju sa još težim povredama. Zbog ovog vremena, pošto se vraćaju iz gejma, najviše je prehlada. Također imaju povrede stopala, rane, opekotine. Znalo se desiti i da dolazi do lomova, recimo ruke ili noge. Također imali smo zastoj srca, to jest radili smo reanimaciju, hvala Bogu, bila je uspješna. Tokom migrantske krize upravo je Unsko-sanski kanton ponio najveći teret, a Crveni križ zajedno sa međunarodnim partnerima preuzeo najveću brigu. Iako je sada situacija znatno bolja, obroke i dalje osigurava upravo Crveni križ, koji je do sada podijelio više od milijun obroka. Imamo mobilne timove koji rade Austrić na prostoru Unsko-sanskog kantona, tu smo glavni koordinatori. Tu svakodnevno naše ekipe obilaze teren, pronalaze neke migrante na mikrolokacijama, u napuštenim objektima. Najveći cilj je da im pružimo prvu pomoć, da ih ubijedimo da se vrate u kamp i da pružimo im osnovno zahvalni obrok, znači zahvalni suhi obrok i damo im upozorenje na opasnost od mina i naravno svaki razgovor se zove psihosocijalna podrška ljudima. Nama je najveći cilj da što manje ljudi sretnemo vani. I za sada, prema onome što smo zatekli u Bihaću, ide im dobro. No dolaskom proljeća mogli bi uslijediti ponovo isti problemi. Tokom prošle godine zabilježeno je veliko povećanje ilegalnih ulazaka u Europsku uniju, 125% više preko Zapadnog Balkana. Broj ilegalnih ulazaka u Europsku uniju prošle godine dosegnuo je skoro 200.000, što je najveći broj od 2017. Od novog vala strahuju ponajprije europski zvaničnici koji poručuju da nije isključena nova kriza na Zapadnom Balkanu. Ilegalni migrantski protok je usporio u regionu zbog pandemije COVID-19, međutim zbog aktuelne situacije u Afganistanu i pritiska na Tursku, opasnost od povećanja ilegalnih migracija u regionu je visoka. Mogućnost od nove krize ne može biti isključena. Hibridni rat koji izvode posebno Belorusija na istočnu granicu Evropske unije, a treće, ono što se po mom mnenju ne bi trebalo da se dogodi, to je pad vlasti u Afganistanu. A sve troje samo je dodatan razlog, dodatan, kako da kažem, purfel za to da se broj
ilegalnih migranta opet usmere prema Evropi, prema vašim zemljama i tako ili drugčije destabilizuju celu Evropsku uniju. Ipak, krajem godine iz Evropske unije stiže obećanje da će Unija ispuniti svoj dio posla, kako politički, tako i finansijski, ali očekuju jednaku posvećenost. Posvećenost i odgovornost proteklih godina činjenica je imala jedino naša zemlja, koja je bila hotspot za migrante. Iako je situacija bolja, i dalje ima problema. Još uvijek imamo određenih otvorenih pitanja u smislu nedostatka političkog konsenzusa, efikasne koordinacije svih onih koji bi trebali imati učešće u upravljanju migracijama. I dalje imamo problem hroničnog nedostatka finansijskih sredstava, tehničkih sredstava, pa i potrebnog broja ljudi u agencijama koje su direktno uključene u proces upravljanja migracijom. Koliko bi situacija na proljeće mogla biti ozbiljnija, pokazuju nemiri na granici Bjelorusije i Poljske, koji se ne stišavaju već nekoliko mjeseci. Početkom januara više od 40.000 migranata pokušalo je ilegalno ući u Poljsku. I dok se čeka reakcija Minska i Varšave, zima će proći, a dolaskom proljeća novu potencijalnu krizu naša zemlja mogla bi ponovo dočekati nespremna. Prema službenim podacima, u tri prihvatna centra u Unsko-Sanskom kantonu, Lipi, Borićima i Miralu, trenutno je smješteno 1200 migranata, dok se u dva prihvatna centra u Sarajevu nalazi oko 1800 ljudi.